Ja ne bi sad zloupotrebljavao vrijeme i objašnjavao koliko je to važno za nas, ali bi mogao napisati knjigu koliko bi to važno bilo za nauku. I imali smo privilegiju da imamo 5 referata kolega iz Albanije. Prvi je među njima akademika Jusufa Barektarija i profesora doktora Arbera Hadrija, okupacijski sistem Sandžaka i historijski izvori prefekture. Pošto ima informaciju da je ovdje kolega Arber Hadri, koje srdačno pozdravljam i koji je vjerojatno u dogovoru sa akademikom Barektarijem, taj koji će nam prezentirati taj rad, ja mu dajem riječ i još jednog ga srdačno pozdravljam i želim da se u naše kraje osjeća jako ugodno i prijatno. Izvolite. Hvala vam puno, poštovani predsjednici akademike Rasuda, uvažene koleginice i kolege, dame i gospodo. Prezentaciju sam prvo pripremio u engleskom, ali da dostavim u bosanski. Tako da svi mislim mogli da... Ajde, nastavite. Veliko mi je zadovoljstvo i čast što imam priliku da danas budem ovdje i predstavljam naš rad. Okupacioni sistem u Sandžaku, historijske izvještaje i dokumentacije Pečke prefekture. Ovaj rad analizira okupacioni sistem u Sandžaku tokom perioda 41 i 1944. S posebnim fokusom na historijske izvještaje i administrativnu dokumentaciju prefekture Peći, kao ključne izvore za razumevanje političke, vojne i društvene organizacije ovog prostora. Posebna pažnja posvećena je načinu na koje su italijanske i njemačke okupacijske vlasti strukturirale vojne i administrativnu kontrolu na lokalnom nivou. Osnovni argument rada jeste da okupacioni sistem u Sandžaku nije predstavljao homogenu strukturu, već složenu i fragmentiranu konfiguraciju oblikovanu podjelom vojnih i administrativnih zona između Italije i Njemačke, kao i među djelovanjem okupacionih vlasti, lokalnih aktera, te suprotstavljanje vojnih, ekonomskih i političkih interesa. U metodološkom pogledu, dokumentacija prefekture Peći pruža podatke o administrativnoj organizaciji, stanovništvu, etničkom sastavu, privrednim aktivnostima, vojnim operacijama, kretanje stanovništva i humanitarnom pomoći. Ovi materijali analiziraju se zajedno sa italijanskim i njemačkim vojnim izvještajima i drugim savremenim izvorima. Kritički pristup izvorima od posebnog je značaja za razlikovanje neposrednih svjedočanstva od kasnih interpretacija, kao i za izbjegavanje pripisivanja odgovornosti koje dostupna dokumentacija ne potvrđuje. Nakon invazije i okupacije Jugoslavije u aprilu 1941. godine, Njemačka i Italija uspostavili su dvojne zone vojne kontrole u Sandžaku. Granica između ovih sfera, poznato kao njemačko-italijanska demarkaciona linija ili Bečka linija, uspostavljena je sporazumima zaključenim u aprilu 1941. godine, a zatim je tokom aprila i maja više puta mijenjana. Na području Novopazarskog Sandžaka posebna linija približno je pratila pravac Priboj, Novi Pazar, a potom je izmenjivanje tako da je u širem smislu pratila pravac Priboj, Nova Varoš, Sjenica, Novi Pazar. Time je nastala veoma složena teritorijalna konfiguracija. Novi Pazar ostaje u njemačkoj zoni, dok su Sjenica i područja južno od demarkacione linije nakon naknadnih izmjena potpalo pod italijansku vojnu odgovornost. Međutim, formalno utvrđene granice nisu uvijek u potpunosti odgovarali stvarnom stanju i efektivnoj kontroli na terenu. Demarkaciona linija nije predstavljala ni etničku ni političku granicu. Ona je prvenstveno održavala vojne, strateške i ekonomske interese okupacionih sila. Posljedica toga bila je podjela Sandžaka između dve različita okupaciona sistema, što je proizvelo različite administrativne i sigurnosne uslove.
Ova podjela od posebnog je značaja za razumevanje razvoja lokalnih struktura vlasti i oružanih formacija, naročito na područjima na kojim su predratne državne institucije prestale da funkcionišu. Dokumentacija pokazuje da teritorijalna organizacija nije bila zasnovana na jednom jedinstvenom principu i da je lokalna uprava u velikom mjeru zavisila od konkretne konfiguracije konkurencijske vlasti. U dijelu Sandžaka povezana sa italijanskom zonom, određene teritorije uključene su u administrativni prostor Pečke prefekture, iako su formalno bile uključene u strukturu Albanije pod italijanskom okupacijom, prefektura je djelovala pod nadzorom i kontrolom okupacionih vlasti. Odlukom Visokog civilnog komesara Fejzija Alizoteja od 22. septembra 1941. godine osnovana je prefektura Peći sa sjedištem u Peći, koje su pripojene pod prefekture Plave, Gusinje, Rožaje, Tutina, Istoga i Drenice. Ovaj dokument jasno pokazuje da su Rožaje i Tutin bile uključene u određenu administrativnu strukturu. Teritorijalno proširena bilo je povezana s konceptom prirodne Albanije, koje se oslanja na pristup albanskog stanovništva i veze s bošnjačkim zajednicama. Dokumentacija prefekture dodatno bilježi društvene prilike, brojnost i sastav stanovništva, privrednu aktivnost, vojne operacije, raseljavanje i humanitarnu pomoć. Drugi deo Sandžaka uključen je u Nemačku zonu, gdje je vojna uprava bila neposrednija i strožija. Novi Pazar i njegova okolna područja održavali su veze s albanskim centrima na Kosovu, dok su lokalne strukture, uključujući albanske elemente, djelovali pod njemačkim vojnom nadzorom. Njemački izvještaj od 30. oktobra 1941. godine, zajedno sa pratećim dokumentarnim bilješkama, pruža neposredno dokaze o značajnom prisustvu albanskih snaga u odbrani Novog Pazara. Do novembra 1941. godine u gradu prema izveštajima nalazilo se više od 3150 naoružanih albanskih dobrovoljaca. Ovo prisustvo treba posmotriti u kontekstu ponovljenih četničkih napada na Novi Pazar tokom novembra i decembra 1941. godine. Izvori ukazuju da su odbranu grada organizovali lokalno stanovništvo i albansko snage, pri čemu su albanske formacije predstavljale važan dio odbrambenog pojačanja. Među glavnim albanskim vođama povezani s odbranom Novog Pazara navode se Ahmet Daca, Ači Pljuta, Ađi Ahmetović, Hafiz Sulejman Pašarizi, Bilal Krešaj i drugi. Odabrane snage dodano su pojačane ljudstvom pod komandom Šabana Poluže, koje je prestiglo s Kosova i time prošilo odgovori s Kosova prema Sandžaku. Četnički napad novembra 1941. godine je odbijen, dok je i novi pokušaj decembra završio neuspjehom. Uloga albanskih snaga stoga se ne može posmatrati samo kroz prizmu vojne mobilizacije, već i u kontekstu zaštite civilnog stanovništva u trenutku kada su napadi bili praćeni paljenjem i uništavanjem okolnih bošnjačkih sela. Ovi izvori prema tome povezaju lokalne sigurnosne strukture s konkretnim nastojanjem zaštite ugroženog stanovništva. Vihor je zauzimao posebni složen položaj. Za razliku od teritorije koje su bile jasnije uključene u italijansku ili nemačku zonu, on je ostao izvan jasno definisane administrativne podjele između dvije okupacione sile i razvio se u svojevrsnu sigurnosnu prazninu. Ova nejasnoća povećala njegovu ranjivost na podor i djelovanje četničkih formacija. Tokom 1942. i 1943. godine nasilje nad bošnjačkim i albanskim stanovništvom rezultiraju ubistvima, razaranjama i masovnim raseljavanjima. Za prefekture Peći ovi događaji imali su i vojni i humanitarne posljedice. Njeni izvještaji bilježe nastojanja da se zaštite putevi, naselja i kretanja civilnog stanovništva, dok je administracija organizovala smještaj, hranu, odjeću i medicinsku pomoć za raseljena lica. Dobrovoljničke formacije koje su učestvovali u ovim aktivnostima
nisu predstavljene autonomno humanitarnu organizaciju. Njihova osnovna funkcija ostala je sigurnost i zaštita. Osnovni nalazi istraživanja pokazuju da savremeni istorijski izveštaji o podjeli vojnih zona analizirani zajedno sa dokumentacijom prefekture Peći predstavljaju izuzetno vrijedan korpus izvora. Oni pokazuju da je okupacioni sistem u Sandžaku bio teritorijalno fragmentiran i prvenstveno oblikovan interesima okupacionih sila, a ne jedinstvenim etničkim, administrativnim ili političkim principom. Izvori istovremeno osvetljavaju učešće lokalnih aktera u administraciju i sigurnost, kao i posljedica nasilja, raseljavanja i humanitarne krize. Oni pružaju značajne podatke o četničkim masakrima u Bihovima i Brožaje, kao i o odnosima između bošnjačkog i albanskog stanovništva i lokalnih administrativnih struktura. U zaključku, podjela Sandžaka bila je oblikovana njemačko-italijanskom demarkacionom linijom, administrativnim strukturima, strateškim i ekonomskim interesima te djelovanjem lokalnih aktera. Dokumentacija prefekture Peći i drugi savremeni izvještaji otkrivaju fragmentarni karakter uprave i sigurnosti širom regiona i dokumentuju direktne posljedice takvih okolnosti po civilnom stanovništvu, uključujući nasilje, raseljavanje i nesigurnost. Ovi izvori smještaju Sandžak u širi kontekst istorije okupacije, teritorijalne fragmentacije i političkog nasilja tokom Drugog svjetskog rata. Posljednja podjela Sandžaka između Srbije i Crne Gore predstavlja je novu fazu teritorijalne fragmentacije i okončala njegov razvoj kao posebne političke teritorijalne jedinice u okviru nove jugoslavenske države. Ovi procesi dio su šire historijskog putanja ovog prostora i zahtevaju razmatranje zajedno s ratnim transformacijama iz periode 1941. i 1944. godine. Lokalna administracija, administrativna dokumentacija i savremeni izveštaji stoga ostaju od ključnog značaja za rekonstrukciju ove istorije i razumijevanje iskustva stanovništva koje je živjelo kroz ove političke, vojne i teritorijalne promjene. Hvala vam.